Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Predsjednik vlade Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je danas sa predstavnicima nezavisnih kontrolnih organa o ulozi i doprinosu tih tela u reformi javne uprave. Predstavnici nezavisnih kontrolnih organa izneli su određene preporuke koje će predsjednik vlade razmotriti sa ostalim članovima vlade, saopštila je vladina kancelarija za saradnju sa medijima. Sastanku su prisustvovali zaštitnik građana Saša Janković, poverenik za informacije od javnog značaja i zaštitnik podataka o ličnosti Rodoljub Šabić, poverenica za zaštitu ravnopravnosti Brankica Janković, direktorka Agencije za borbu protiv korupcije Tanja Babić i generalni državni revizor Dragoslav Sretenović, navodi se u saopštenju. Nemačka kancelarka Angela Merkel pozvala je na sprečavanje ugrožavanja šengenskog prostora. Ukoliko se ne uspe u zaštiti spoljnih granica, onda je prostor slobodnog kretanja na našem zajedničkom tržištu koji je osnova blagostanja u opasnosti, upozorava Merkel. Ona je ocenila da su zemlje članice Evropske unije jedinstvene u stavu da se to mora sprečiti. Generalni sekretar Ujedinjenih nacija Ban Ki-moon je izjavio da su do sredine decembra 34 grupe širom sveta proglasile lojalnost Islamskoj državi i dodao da će se taj broj tokom 2016. godine samo povećavati. On je dodao i da bi članice Ujedinjenih nacija trebalo da se pripreme na povećanje broja napada grupa povezanih sa Islamskom državom, čiji članovi putuju u druge zemlje kako bi vršili napade i razvili svoju mrežu. Povodom Međunarodnog dana bezbednog interneta, stručni tim za zaštitu dece od zlostavljanja i zanemarivanja Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj organizovaće stručno predavanje na temu nasilje i zlostavljanje putem interneta. Predavanje će se održati u ponedeljak 8. februara sa početkom u 13:30 u prostorijama preventivnog centra u ulici Kralja Petra I broj 5 u Staroj Pazovi, najavila je PR služba Doma zdravlja. Ovaj vikend je u znaku tradicionalne manifestacije Mačkare u Golubincima. Nakon današnjeg maskembala u sportskoj hali u nedjelju od 14 časova ulicama Golubinaca proći će karneval sa svim maskama sa maskembala, a za ponedjeljak je planiran prikaz običaja po kućama i pokladno jahanje. Uz glavne programe bit će dosta i pratećih. Najavio je Vlatko Ćačić, predsjednik Hrvatskog kulturno-prosvetnog društva Tomislav, koji je organizator manifestacije. Ove godine u programu učestvuju i gosti iz Hrvatske, Srpsko prosvjetno društvo prosvjeta iz Topuskog. Generalni sponzor golubinačkih mačkara je opština Stara Pazova. Februarska izložba u galeriji Centra za kulturu Stara Pazova bit će otvorena u ponedjeljak 8. februara. Svoje skulpture od pletene žice predstavit će Ljiljana Vojvodić. Ulaz je slobodan, a otvaranje najavljeno za 19 časova. Odbojkaši Jedinstva iz Stare Pazove doživjeli su prvi poraz u prvenstvu prve lige. Posle 13 uzastopnih pobjeda u 14. kolu izgubili su u Leposaviću od Kosovske Mitrovice sa 3-2 u setovima, ali su sačuvali prvo mesto na tabeli sa 39 bodova. Odbojkašice Jedinstva iz Stare Pazove sutra će u 14. kolu Viner Štediša Super lige igrati protiv Jedinstva u Užicu. Utakmica će početi u 19 časova. U nedjelju sunčano i još toplije, krajem dana povećanje oblačnosti, jugoistočni vetar bit će u pojačanju. U ponedjeljak i utorak promjenljivo oblačno i veoma toplo za ovo doba godine. Bilo bi to sve za današnje izdanje vesti. Hvala vam na pažnji i doviđenja.